Izborna lista Kragujevačka priča i tolerancija Boris Kovačević Šuma u predizbornom programu biračima predstavlja rješenje kako da Kragujevac bude čistija, cena grejenja niža. Pored postojećih toplana na gas, trebalo bi, kažu u Kragujevačkoj priči, gasnu energanu izgraditi na matičnoj lokaciji energetike. Višedecenijski problem energetike rešit ćemo izgradnjom mini gasne energane. Kada pređemo na gas, širi centar grada će imati kvalitetno grejenje, nižu cenu, ali važan aspekt koji ćemo rešiti jeste ekologija, odnosno zagađenje vazduha. Također, izgradnjom mini gasne energane rešava se i problem deponije pepela i uglja.